Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković rekao je da je vlada u skladu sa svojim nadležnostima dala saglasnost za evropski broj u pogledu rada hitnih službi 112, ali da to nije jedinstveni centralni broj, kako se u pojedinim medijima predstavlja i izjednačava sa sistemom koji se pominje u dokumentu Plan reformi za sprovođenje plana rasta za Zapadni Balkan. Višković je naveo da je riječ o evropskom broju 112 i da će nadležne službe po prijemu ovog poziva funkcionisati u skladu sa svojim nadležnostima i u Federaciji Bosne i Hercegovine i u Republici Srpskoj. Republika Srpska ima 5 svojih regionalnih centara kada je u pitanju rad službi i tako će i ostati, a evropski broj 112 funkcionisaće na bazi telekomunikacionih sistema, tako da će poziv biti automatski identifikovan preko baznih stanica i eliminisane su sve zloupotrebe, naveo je Višković. On je rekao da se Republika Srpska po pitanju evropskog broja 112 izborila za svoje u skladu sa svojim nadležnostima, te podsjetio da je ovaj proces pregovaranja počeo prije 10 godina, saopšteno iz biroa vlade za odnose s javnošću. Mogu da razumijem da neki u javnosti davanje saglasnosti na evropski broj 112 izjednačavaju sa centralnim brojem, rade iz neznanja i politikanstva, ali se sa tim mora prestati, jer na taj način obmanjuju građane, a naši građani moraju biti objektivno i tačno informisani, rekao je Višković. Vlada Srpske prihvatila je u četvrtak 15. augusta informaciju o nacrtu zakona o dopunama zakona o komunikacijama u dijelu koji se odnosi na uvođenje jedinstvenog evropskog broja za hitne slučajeva 112, te podržala uvođenje tog broja uz uvažavanje ustavnih i zakonskih nadležnosti Republike Srpske.